Tagut je ono s čime rob pređe svoju granicu od onoga što se obožava ili što se slijedi ili čemu se pokorava. Od onoga što se obožava ili što se slijedi ili čemu se pokorava. Od onoga što se obožava ili što se slijedi ili čemu se pokorava. Pa kaže Ibn Kajim, fatagut kullu kaumin men yatahakamuna ilayhi ghayri llahi wa rasulihi aw ya'budunahu min dunillah aw yattabi'unahu fi ghayri basiratin min Allah aw yuti'unahu fima la ya'lamuna annahu ta'atullah ta'atun lillah. Tagut je, to jest otuda je tagut, svaki ona ili svaki narod ili svaka osoba pred kojim se sude ili pred kojom se sude ili od kojih traže sud mimo Allaha i njegovog poslanika, ili ga obožavaju mimo Allaha, ili ga slijede bez dokaza od Allaha, ili ga slijede bez dokaza od Allaha, ili mu se pokoravaju stvarima ne znajući za njih da su pokornost Allahu dželle veale. Normalno ove riječi Ibn Kajima treba da se objašnjavaju i treba svaka stavi na svoje mjesto da ti ne bi mislio nešto drugo. Fahadi tawagitul alem, kaže, ovo su taguti ovoga svijeta, to jest tagut u ibadetu, tagut u slijedjenju i tagut u pokornosti. Tagut u ibadetu, tagut u slijedjenju, tagut u pokornosti. Iza te emeltaha wa te emelta ahvala nasi ma'aha ra'ejta aktharahu mimman a'rada an ibadeti la ila ibadeti tagut wa an ta'atihi wa mutaba'ati rasuli ila ta'ati taguti wa mutaba'ati. Ovo su taguti ovoga svijeta ili svijeta. Kada razmisliš o njima i razmisliš o stanjima ljudi u odnosu na njih, vidjet ćeš da je većina njih se okrenula od obožavanja Allaha jedinog prema obožavanju taguta, i od pokornosti Allahu i slijedjenju njegovog poslanika prema pokornosti tagutu i slijedjenju taguta. Pazite što kaže ovdje Ibn Kajim rahmatullahi ta'ala alejhi, da većina ljudi, vidjet ćeš da se odrekla i okrenula od slijedjenja od ibadeta Allaha dželle veala i od pokornosti Allaha dželle veala i od slijedjenja onoga čime poslao Allah njegovog rasula sallallahu alejhi ve sellem, obožavanju taguta ili pokornosti tagutu ili slijedjenja taguta. Kad kažemo slijedjenje taguta, može biti zakon, može biti neka novotarija za koju se zna više da je novotarija, tako dalje, tako dalje. Može biti osoba, shvatate braću, može biti ideologija, kao što smo to ranije objasnili. U svakom slučaju, on ovdje kaže sve ono sa čim rob pređe granicu. Sa čim rob pređe granicu. Međutim, nije bilo koje prelaženje granice. Ovo je prelaženje granice, braćo, a prelaženje granice koje je iznad, čovjek uradi velike grijehe, prešao granicu. Još prešao granicu, onaj koji popio alkohol i prešao granicu. Ali nije postao tagut. Što nam ukazuje da se sa prelaženjem granice misli na posebno prelaženje granice, a to je prelaženje granice iz granice robstva Allahu dželle veala u stvari koje su Allahov hak, odnosno specifične samo za Allaha dželle veala. Bilo da se tiču njegovih imena i svojstava, ili se tiču njegovog rububijeta, gospodarstva koji je dio njegovih svojstava, ili se tiču njegovog božanstva koji je dio njegovih svojstava Allaha dželle veala. Što znači da takva osoba sebi prepisuje nešto od Allahovih hakova, sebi prepisuje nešto od Allahovih hakova, prava, specifičnosti, ili mu se prepisuje, a on to čuti, a on to potvrđuje ili riječima ili čutnju. To je prelaženje granice. U tom smislu znamo i vidimo da je ovo spona između čega? Između jezičkog značenja riječi tagut, što znači onaj koji prelazi granicu, i šarijatskog značenja. Znači, nije bilo koje prelaženje granice. Sad ja mogu, Allahu mustaan, sad može, na primjer, neki, na primjer, spominjali smo primjer, kao što ćemo kasnije vidjeti. Kad je, braću, u islamskoj državi? Kad je u islamskoj državi koji sudi po šarijatu, ima osnovu islama kod sebe i sve, i zna da se ne smije suditi s ničim suprotnim šarijatu Allaha dželle veala, ali određenoj meseli nepravedno presudi. Nije o halali, o haram. Nije o harame, o halali, a to mi znamo da je to kufr. Niti je propisao zakon mimo Allaha dželle veala, znajući, znamo da je to kufr. Već je on nepravedno presudio, znajući da je nepravedno presudio, i da je učinio haram i da je zaslužio kaznu i grijeh na ime. On je prešao granicu i slijedio je ovdje svoje strasti.
ali slijedjenjem svoje strasti još uvijek nije obožavao taguta, jer strast isto tagut. A? Strast je tagut. Jer kad čovjek obožava strasti na način koji ga izvodi iz vjere, onda su strasti tagut. Međutim, kad čovjek slijedi svoju strast na način koji ne izvodi iz vjere, onda nije obožavao strasti. Svatate, braćo? Nije obožavao strasti, nije obožavao taguta. Svatate li, braćo, ovo? Svako ko radi grijeh, on je slijedio strasti, ali nije obožavao. I ovo će biti šubha kod Haridžija, kod ekstremista. Kažu, ti su radio grijeh, a to te navola strast, ti se pokorio strasti mimo Allaha Đerašanu, ti si obožavao strast. Ne, ovo nije ibadet. Ovo nije ibadet. I ovdje nije obožavao strast u smislu obožavao taguta. Kad će se reći da je učinio ibadet strastima, onoga momenta kada ga strasti ne bude uradi kufru Allaha Đelevala i širku Allaha Tebareke va Teala. Sad tatim reći. Znači, ovo nije ibadet strasti u šarijatskom smislu. Ovo nije ibadet strasti u šarijatskom smislu. I ovdje smo opet stekli na novaj pojam da strasti mogu ponekad biti šta? Tagut. Nacionalizam može biti tagut. Demokracija je tagut. Kapitalizam, sve su ove ideologije, one su šta? Nacionalizam, patriotizam, ovaj moderni, današnji, sve su to pojmovi tagut, od kojih onaj koji čuje za njih i koji zna Allahov propis treba da se odrekne da bi bio ispravno vjerovanje Allaha dželle veala, njegovog poslanika ali salatu vesselam i sudnji dan. Dalje kaže Sulejman bin Sahman: "Wa hasiluhu an at-taghut tharatatu anwa." Iz ovoga se da razumjeti, odnosno zbir ovoga jeste da taguta ima tri vrste. Da taguta ima tri vrste. Tagutu hukum, tagutu sudu. Tagutu hukum, tagutu sudu. Rekoh, Allah kaže u knjizi, juriduna i jetahakamu ila tagut. Žele da se sude pred tagutom. Traže sudo taguta. To je tagutu sudu. Wa tagutu ibada, tagut ibadeta. Rekoh, kaže Allah dželle veala, وَلَدِينَ چْتَنَبُ تَغُوتَ اَيَّ بُدُوهَ. Oni koji se klone taguta da je obožavaju, to jeste da joj ibadet čine. وَتَغُوتُ تَعَ وَمُتَابَ وَتَغُوتُ تَعَ وَمُتَابَ. I tagut pokornosti i slijedjenja. To jest, rekao Allah جل وعلا, وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Ako im se pokorite, vi ste mušlici, sigurno. Ako im se pokorite, vi ste sigurno mušici. Kome ako se pokorite? Šta je povod objava ajeta bilo? Mušicima koji tvrde da je jesti strv isto dozvoljeno. Treba da bude dozvoljeno ili da je dozvoljeno. Zato što je strv ubio Allah, pa ako ti jedeš ono što ti ubio, spomenući Allahovo ime, izgovarajući takbir, onda treba da bude dozvoljeno što je Allah ubio svojom rukom, pa su dozvoljavali strv. Pa kaže Allah, žele vala muslimanima, svim ljudima do sudnjega dana, ako im se pokorite, to jeste u tome da vjerujete, da slijedite, da kažete da je dozvoljeno jesti crv, innakum la mušrikun, vi ste mušrici. Zbog toga, zato što ste obožavali taguta pokornosti mimo Allaha dželle veala. Sad tate im reći, zato što ste obožavali sada taguta pokornosti mimo Allaha dželle veala. Zatim kaže šejh: "Vel također vam utaba." I tagut slijedjenja. I tagut slijedjenja. Ponekad, braćo, kao što čovjek može biti tagut kada su u pitanju prava Allaha dželle veala. Može biti tagut kada su u pitanju prava Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. I obično kada je neko tagut u pitanju haka Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u isto vrijeme je uzeo Allahov dželle veala hakove. Svatate, braćo. Kao Musejlem el-Kezzab. Kao Musejlem lažov. Je li tako? Musejlem lažov je bio tagut, jer je uzeo čiji hak? Uzeo hak poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato što nema vjerovjesnika posle Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I uzeo je hak Allaha dželle veala, koji, zato što je bio slijeđen mimo njegovog šarijata, Musejlem bio slijeđen mimo Allahovog šarijata, tebareke ve teala, i zato što se pokavralo njemu mimo Allaha dželle veala, i zato što su ga time ljudi obožavali mimo Allaha dželle veala. Ali u isto vrijeme tagut čega? Znači, tagut i suda, i tagut sjeđenja, i tagut svega. Ponekad čovjek može imati, biti sve tri vrste odjednom. Allahul mustan, la hawla wa la kuvata illa billah. Koliko ima vrsta taguta koje je spomenuo sad Sulejman bin Sahman? Koliko? Tri vrste. Koje? Tagut u sudu, u ibadetu,
i u pokornosti i slijeđenju.